Udruženje građana Volim Banovce u saradnji sa preduzećem Obim i ove godine organizuje svojevrsnu manifestaciju Banovačku bućku, sportsko-ribolovačko takmičenje u lovu soma na bućku. Bućka je počela danas obilaskom terena i treningom, a samo takmičenje počinje sutra rano ujutru. Sutra od 5 je prijavljivanje do 6. U 6 mahnemo našim takmičarima, poželimo im bistro i oni odu da bućkaju. Znači, bućka je stari, tradicionalni način hvatanja soma sa tom alatkom, gde se udara u vodu i proizvodi se zvuk koji, ajde da kažemo, nervira somova i oni malo isplivaju i onda se hvataju. Pokrovitelji takmičenja su opština Stara Pazova, mesne zajednice Stari i Novi Banovci i turistička organizacija Stara Pazova, a kao i prošle godine mesto takmičenja je restoran Kafanče kod Nene i Peđe na obali Dunava u Starim Banovcima. Programom manifestacije predviđeno je da sam lov traje od 6 do 12 časova, nakon čega će se meriti ulov i naravno proglasiti pobednici. Nakon dodale nagrada predviđen je svečani ručak i druženje uz Dunav. Cilj ove manifestacije je takmičarski, sportski znači, ekološki, što je izuzetno bitno, jer sav ulovljeni som se na kraju meri i onda se vraća u Dunav. Znači, očuvanje ribljeg fonda je izuzetno bitno. Namera udruženja građana Volim Banovce kao glavnog organizatora je da u vremenu koje dolazi manifestacija bude sve posećenija i da značajno doprinese razvoju lokalne zajednice kroz podizanje svesti o značaju življenja u očuvanoj i zdravoj životnoj sredini, uz korišćenje principa održivog razvoja kao i promociji mesta kao sportsko-rekreativno-turističke destinacije.